sa vama je Nikola iz Game Centra, a pred nama je gamerski miš Death Adder Essential od proizvođača Razer. Ovo je jedan od najprodavanijih miševa kompanije Razer. Ovaj miš ima optički senzor sa podesivom rezolucijom do 6400 dpi. Povezivanje je standardno, preko USB kabla dužine 1,8 metara. Njegova težina je 96 grama, a proizvođač garantuje izdržljivost tastera do 10 miliona klikova. Ergonomski je dizajniran za desnoruke igrače sa 5 programabilnih tastera. Tačnu cenu ovog miša možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete ga kupiti u Game Centru. A ukoliko niste lajkovali ovaj video, sada je vreme to da uradite. I da, subscribeujte se na najbolji gaming kanal.